Pravoslavci slave Vaskrs 24. aprila, a slobodni dani će biti od petka 22. aprila do narednog ponedeljka 25. aprila. Drugi dan nakon Uskrsa, odnosno uskršnji utorak, bit će radni dan, kada će biti slobodni samo oni koji uspeju da povežu Uskrs sa neradnim danima za 1. maj. Praznik rada je ove godine također produženi vikend. Naime, 30. april pada na subotu, a slobodni dani traju od nedelje 1. maja do utorka 3. maja. Svi koji žele da povežu dva praznika morali bi da uzmu 4 dana odmora od 26. do 29. aprila, te bi mogli da odmaraju čak 11 dana. Učenici osnovne škole imaće prolećni raspust od 22. aprila 2022. do 3. maja, pa će prvi školski dan biti 4. maja. Međutim, na osnovu školskog kalendara, objavljeno i na web stranici Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, srednjoškolci će od 26. do 29. aprila da pohađaju nastavu. Neradni dani u celoj državi bit će 22., 23., 24. i 25. april, kao i 1., 2. i 3. maj.